Sigurno ispred nas je jedan izuzetno težak meč, jedan derbi koji već izvjesno vrijeme prevazilazi okvire crnogorskog. Obije ekipe svojim kvalitetom su na jednom ozbiljnom Eurokupu i ABA ligaškom nivou, tako da sigurno kao i uvijek do sad očekuje nas jedna teška, zahtjevna i utakmica sa neizvjesnim krajem. Mornar ekipa, kao što svi dobro znamo, sa jednim jasno profilisanim sistemom igre, napadački orijentisan, sa jako mnogo individualnog kvaliteta unutar tog tima, sa jako mnogo setova, raznih specijala koji su i napravljeni da dođe do izražaja kvalitet igrača, pogotovo na spoljnim pozicijama. Sigurno da nešto što je nama manjkalo u prethodnih par utakmica, prevashodno mislim na individualnu odgovornost u situacijama 1-1 odbrane od pick and rolla, da će sutra biti na jednom ispitu s obzirom na kvalitet Mornara i da prevashodno u tom dijelu, u dijelu trčanja, u dijelu zatvaranja obruča, kontrole saradnje spoljnih igrača sa Lukovićem, Gabrielom i Taylorom, mislim da Taylor s Pitom, mislim da će biti od velike važnosti što se tiče naše odbrane. Isto tako vjerujem da naših 7-1 na otvaranju sezone govori o našoj snazi, o našem kvalitetu, karakteru, jer je i dosta tih utakmica odigrano na jednu loptu i mislim da ukoliko budemo na visini prethodno rečenog, pogotovo u fazi odbrane, mislim da možemo da se nadamo triumfu bar.